Gradsko veće usvojilo nacrt odluke o završnom računu budžeta za 2013. godinu. Sa ostvarenim prihodima i rashodima obezbeđeno nesmetano funkcionisanje svih budžetskih korisnika. Reši je o jednom od najznačajnijih dokumenata za lokalnu samoupravu. Prvobitna odluka o budžetu grada Vranja za 2013. godinu pretrpela je dve izmene, rečeno novinarima. Ukupno ostvareni prihodi tekući i primanja, kao i izvršeni tekući i rashodi i izdaci u završnom računu budžeta grada Vranja u 2013. godini iznose prihodi iznose 2.276.451.000 dinara, a rashodi i izdaci 2.148.533.000 dinara. Iako se izračuna razlika između prenetih sredstava ukupnih prihoda primanja i ukupnih izdataka, dolazi se do podatka da je ostvaren suficit od 127.918.000 dinara. Ako se posmatra struktura ostvarenih prihoda, onda se dolazi do podataka da najveće učešće u ukupno ostvarenim prihodima ostvaruju prihodi po osnovu poreza na dohodak, dobit i kapitalne dobitke, isti učestvuju sa 43,32%. Šta će biti sa ostvarenim suficitom od 127 miliona dinara? On se raspoređuje na taj način, prenosi se u potrošnju za ovu godinu i raspoređuje se na taj način što će deo viška prihoda i primanja u iznosu od 103.989.000, koji je namjenski opredeljen za isplatu troškova po određenim projektima, za finansiranje rekonstrukcije zgrade pozorišta, za rekonstrukciju regionalnih puteva, kao i za finansiranje smeštaja izbeglih i raseljenih lica. I deo neraspoređenog viška prihoda u iznosu od 14.936.000 dinara trošit će se u ovoj godini u skladu sa odlukom organa upravljanja svih budžetskih korisnika. Utvrđuje se znači nacrt odluke o budžetu za 2013. godinu, poštovanje rigorozne finansijske discipline svih korisnika, što podrazumeva i u što kraćem roku donošenje određenih pravilnika koji će uticati na smanjenje određenih troškova. Pre svega misli se na pravilnike o korišćenju motornih vozila, pravilnik o upotrebi mobilnih telefona i tu će doći do 50% do smanjenja te kvote za korišćenje mobilnih telefona zaposlenih u gradskoj upravi i ostali pravilnici. Na sednici gradskog veća doneta je odluka o dodeli sredstava za sufinansiranje programa i projekata u oblasti javnog informisanja na teritoriji grada Vranja za 2014. godinu. 9 pristiglih projekata, od toga 3 ne ispunjavaju uslove konkursa jer nisu registrovane na teritoriji grada Vranja i nemaju dozvolu za emitovanje, znači komisija odlučila da 6 podnosilaca projekta dobije iznose od strane grada Vranja za sufinansiranje i finansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja. Imali smo tačku vezanu za eksproprijaciju zemljišta i izgradnju zgrade dole kod 5. škole u naselju Asambajer, vezano za raseljavanje kolektivnog centra Rasadnici, i 2 tačke koje su vezane za dodelu pomoći